120 sekundi televizije Banat. U Južno-Banatskom okrugu, prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pančevo, registrovano je 274 novih slučaja koronavirusa. U Pančevu 96, Vršcu 61, Kovinu 34, Alibunaru 33, Beloj Crkvi 13, Topovu 19, Kovačici 11 i u Plandištu 7 slučajeva. Zbog protesta poljoprivrednika, autobusi iz Vršca ka Beogradu kasne od 30 do 60 minuta. Zatvoren je putni pravac na izlazu iz Vršca i ulazu u Beograd iz pravca Pančeva. Na starom putu za Pančevo na svakih sat vremena naizmenično se propuštaju vozila. Danas ističe rok za uplatu treće rate poreza na imovinu građana, podsećaju iz poreske uprave. Danijela Kršanin iz Vršca osvojila je bronzanu medalju na evropskom prvenstvu u disciplini dizanje tegovane klupi za grudi, bench press. Ona je kao članica reprezentacije Srbije u kategoriji M1 do 52 kg nastupila na evropskom prvenstvu od 2. do 7. avgusta. Reprezentaciju Srbije je činila osmočlana ekipa od kojih su tri žene i pet muškaraca. Mesna zajednica Lokve u opštini Alibunar poziva sve gurmane i ljubitelje dobrog gulaša da prijave svoju ekipu za takmičenje u kuvanju gulaša. Takmičenje u kuvanju gulaša zakazano za četvrtak 18. avgust sa početkom u 9 sati u lokalnom parku u Lokvama. Rok za prijavu ekipa je 16. avgust. Vreme u Vršcu i okolini tokom današnjeg dana sunčano i stabilno, najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.